Svim drugim blagodatima. Hvala mu onoliko s koliko je on zadovoljan i hvala mu nakon toga. Neka salavat i selam na Allahov poslanika i neka Allahov blagoslov na sve one koji slijede poslanika do dana sudnjeg. Braćo i sestre, sada se lijepo osjeća na Mubarek mjestu, na Allahu dragom mjestu, u lijepom društvu. Malo je ponezgodno govoriti, vidim ovdje naših profesora, a preče je da oni govore, jer kažu, kad dođe voda više temu ne vrijedi. U svakom slučaju, neka vas Allah nagradi što ste mi ukazali u čast da večeras budem sa vama. Želim noćas vaša srca. Želim da se u njima desi promjena. Riječi koje izađu iz srca zaslužuju da dođu do srca. Ja ne znam lijepo govoriti, ali ja one kojima se obraćam iskreno volim i iskreno im govorim. Imam vas pred sobom, braću i sestre, da mogu ovaj govor zlatnim slovima bi ispisao. Vi to zaslužujete. Večeras govorimo o proslavi nove godine. Evo, približila se. Prije nekoliko dana u tešnju pred džamijom susrete me djeda Mraz. Ja tamo počeo ponavljati određene strance Kur'ana do džamije, a on pred mene. Vjerovali ili ne, ljudi ima i bradu. Ali nikoga ne dira. I tako i treba, ne treba ga dirati. Mi muslimani smo takvi. Dopuštamo ljudima
da vjeruju u što hoće. Voljeli bismo da njihovo vjerovanje bude ispravno. Ali la ikraha fid din, u vjeri nema prisile. Zapravo u vjeru nema prisile. Vidjet ćemo, zapravo već vidimo, kako muslimani ukrašavaju svoje kuće, trgovačke centre, ulice. Pa će onda kada dođe nova godina to proslaviti uz muziku, pjesmu, alkohol, ples. I samo Allah zna šta će još tome pridodati, koliko će se nemorala desiti za novu godinu. U 2010. godini u jednoj arapskoj zemlji, u jednom hotelu, nabavljena je jelka za novu godinu. Najskuplja jelka u historiji ljudskog roda, koje je Adam kročio na ovu planetu do danas, najskuplja je jelka, 11 miliona dolara je plaćena. Ove godine u Dubaji za proslavu nove godine nabavljeno je 400.000 pirotehničkih raketa, ne znam kakvih sve, igri, pa će onda ukrasiti 200 km puta da obilježe novu godinu. Istovremeno naša braća sa premijerom Turske 400.000 čebadi šalju braći u Siriji čija djeca se smrzavaju u šatorima na ovoj zimi. Dakle, svi će na određeni način dočekati novu godinu. A šta zapravo slavimo, ako slavimo? O čemu se tu radi? Rođenje Isa alejhi selam, Allahovog poslanika. A znate koliko u vezi sa Isa alejhi selamom ljudi čine širk? Volimo ga, Allahov je poslanik. A vi dobro znate što za njega govori. Grci, tu oko nove godine, stari Grci, slavi božanstvo zvano Mitra. Hindusi imaju božanstvo zvano Krišna. Konstantin još prije 4000 godina slavio je božanstvo zvano Saturn. I dan i ovi pred novu godinu nazvani su Saturnije. Bile su velike proslave upriličene tim povodom. Kasnije će Julije Cezar to pomjeriti na 1. januar. I mogli bismo nabrajati, i Kinezi imaju nekakva božanstva vezana za novu godinu, i Perzijanci, i mnogi drugi. I kada sve ovo znamo, stiče se dojam da je sav širk s ove planeti sabran u te dane. Pridodajte tome harame koji se čini. I onda tu noć nazivaju najluđom godinom, najluđom noću u godini. Subhanallah. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da tattabi'anna sunana men kana qablakum šibran bi šibrin, وَذِرَاعًا بِذِرَاعًا حَتَّى لَوْ دَخَلُوا جُحْرَ ضَبِّنْ لَدَخَلْتُمُوهُ. Slijedit ćete one koji su živjeli prije vas, pedalj po pedalj, lakat po lakat,
I kada bi oni ušli u rupu od guštera, vi bi za njima ušli u tu. Kalu en nasara val jahudi a rasulallah. Kaže, Allaho poslani se misliši da ćemo slijeti jevreje i kršćane. Kale femen. A koga drugog? Eto vidite kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio daleko vidan. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men te šebbehe bi kaumin fahuwa minhum. Onaj ko oponaša određene narod, on tom narodu i pripada. Braćo i sestre, nemojte s većinom. Ako ta većina nije u pravu, budite uz istinu, pa makar bili sami na ovoj planeti. Ako budete slijedili većinu ljudi, masu, onda u Indiji 450 miliona ljudi obožava kravu. Oni su većina. Može li se sa njima ići? Mogu li se oni slijediti? Na zapadu procjenjuje se da ima 350 miliona ateista. U Njemačkoj imate čitave kvartove u kojima žive homoseksualci. Subhanallah. Čovjek na zapadu proslavlja rođenje sina, a ženu nije 15 mjeseci vidio nikad. Normalno je da ona ima nekakvog svog prijatelja i on nema pravo da prigovori što ona ima prijatelja. Se postavlja pitanje šta je danas normalno. I kad govorimo o ovim stvarima, o recimo proslavi nove godine, uzimanju učešća u toj proslavi, čestitanju, mi moramo imati u vidu gdje mi živimo. Kazuje jedan daija kako je u Njemačkoj jedan čovjek ga pita, kaže, zašto je islam zabranio blud? I kaže meni odmah onaj hadis, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao čovjeka, kaže, jesi zadovoljan da se to desi tvojoj majici, tvojoj sestri, tvojoj ćerci? Ja odmah to, kaže. Jesi zadovoljan, kaže, da blud čini tvoja majka? Jes, odmah. Zadovoljan. Subhanallah, mora znati okolnosti kojima živiš. Kad vidim ja, nije to taj metod za ovaj narod. Ovaj narod je potpuno se izvitoperio. On je zadovoljan sa tim. I da mu čerka hoda kod hoće i žena. Subhanallah. Gledajući vas, braćo i sestre, stičem dojam da nema potrebe govoriti ni o novoj godini. Vjerujem, niko od vas ne uzima učešća u tome. Ne proslavlja. Niko nije kupio jelku, ubijeđen sam. Jer vi padate Allahu na seždu. Vi znate ko ste. Mnogo ljudi ima koji su poput one ruže, kada pomiri sa svoje korijene, reže, alaj smrdi. Stidi se bolani majčine šamije i svoje džamije, imena. Ima takvih muslimana. Poput one kokoške, kada je našla dragulju dole u bunišću i kaže da sam vodom kad je našla zrno žita. Bola, mi imamo dragulj. Imamo jedinu očuvanu Allahovu knjigu na ovoj planeti. Onakva kakva je objavljena Muhammedu sallallahu alaihi sallam, takva i danas. I onda, pored takve knjige, mi tražimo nešto drugo. Ne znamo šta, koliko vrijedi. Mislim da u našem društvu, umjesto da govorimo mnogo o običajima, o proslavama, o obredima, da je važnije da često govorimo o imanu, da izaberemo imanske teme. Kad iman uđe u srce,
onda nikakvog tereta nema da se obavi 5 dnevnih namaza. Zapravo, onaj u čije srce uđe pravi iman, on više na namaz ne gleda samo kao na obavezu, nego to je potreba. On ima potrebu da stane pred svog gospodara, da ga doziva. Njemu nema potrebe govoriti o tome da je zabranjeno proslavljati novu godinu uz alkohol, uz muziku itd. Znate šta se desilo sihirbasima u vrijeme Musa alejhiselama? S kakvim su nijetom došli faraonu da poraze Musa alejhiselama? I kada su vidjeli da je ono s čim dolazi Musa alejhiselam istina koja dolazi od Allaha uzvišenog, qalu amenna bi rabbina li yaghfir lana khatayana, kad mi vjerujemo u našeg gospodara i želimo da nam oprosti naše grijehe. A on prijeti, la uqati anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adaban wa abqa. On prijeti, zasjesit ću vam ruke i noge u nakrst, povješat ću vas na palme. On prijeti i oni znaju da on tu prijetnju može ostvariti, da je to silnik, faraon. Niko od njih nije se vratio u nevjerstvo. Zašto? Ušao pravi iman u srce. Ljude treba vraćati Allahu uzvišenom. Da Isa alejhi selam siđe za novu godinu, a ja drugi oduši, igraju bingo, govore o modi, slušaju muziku i samo Allah zna šta sve radi, a ti sve to ostavljaš i dolaziš u džamiju. A možda ponekad osjetiš da si usamljen. Možda ponekad postaviš sve pitanje, je li moguće da su sve te mase u zabludi, a ja sam na pravom putu? Možda ponekad neko pitanje bude tako postavljeno. Ali, brate i sestre, ta usamljenost je prividna, ona nije stvarna. Mnogo je više stvorenja, Allahovi stvorenja, koja Allaha veličaju. Koliko je samo nebesa, na nebesima melika, na svim nebesima. Etat esema, poslanik sallallahu alejhi ve sellem to upisi, pa kaže, nebesa škripi, a huqqa laha anta ittu, a s pravom škripe, ma fiha maudi'u šibrin illa fihi melekun saždun avrađun. Nema, kaže, nigde na njima pedlja da može staviti, a da nema meleka koji je ili na seždu na ruke u. Možda nisi ugledan na ovom dunjalu, jer ovdje je ugledan u očima ljudi onaj koji ima imeta, koja je na položaju. Ali zamisli koliki ugled možeš steći kod Allaha uzvišenog. Neka te ne rastuži to što si s manjinom, što si usamljen možda. Možda noćas, kad ostaneš nasamo sa svojim gospodarom, a ga dozivaš, ali iskreno, uporno, možda delegacije s neba siđu zbog tebe u ovu Tuzlu. Ili za novu godinu
dok su mnogi u nemaru, u gafletu, ti padneš Allahu na seždu i kažeš: ja Rabbi, evo me, tebi se obraćam, tebe dozivam gospodaru. A meleki Allahovi, postoje vrsta meleka koji samo kruže i traže mjesta gdje se Allah veliča, gdje se zikr čini. I krenu s nebesa, a u kući tvoju Kur'an se uči. I oni s nebesa kad krenu, vide kuće u kojima se Kur'an uči svijetle, kao što mi vidimo svijetlim zvijezdama nebesima. To su im orijentiri. I umjesto da ide predsjedniku države, on ide u tvoju kuću. Zašto? Zato što si ti vrijedan u njihovim očima. A oni ne dolaze opet sami od sebe. Njih šalje Allah uzvišeni. Zamisli te časti. Dolaze ti stvorenja koja nikad grijeha nisu uradila. Stvorenja o svjetlosti. Prolaze toliki put, samo Allah zna koliki su to razdaljine. Dolaze ko zna s kojeg neba po zadatku. Tebi dolaze, ti si u njihovim očima vrijedan. Allah uzvišeni ih šalje. Subhanallah. Hoćeš li da se to desi? Ako hoćeš, dok su ljudi u nemaru, u gafletu, nemoj ti biti. Neka tvoje srce bude budno. Neka se za ovu novu godinu desi nekakva promjena u tvome srcu. Promjena nabolje. Donesi nijet na mubarek mjesto. U posebno vrijeme donesi nijet da ćeš raditi na tome da popraviš stanje u društvu. Nemoj reći, to je nemoguće. To je moguće. To je moguće. Mladi ljudi su uvijek bili nosioci velikih ideja. Pogledajte Ibrahim alejhi selam. Mladić. Kane Ibrahim umme. Ibrahim je bio ummet. Znate što znači ummet? Narod, kompletan narod. Dakle, bio je vrijedniji od čitavog preostalog ljudskog roda koji je bio u nevjerstvu, u zabludi. Sam je. Na drugoj strani i vojska, i policija, i politika. Svi su na drugoj strani, čak i njegov otac. Istjera ga iz kući. Ostaje sam, Ibrahim alejhisselam, mladić. Ostaje sam. Nema nikoga osim svog gospodara. Ali on istrajava. I pogledajte kad su ga stavili na lomač. Odluka je donesena, presuda izrečena, smrtna kazna i to spaljivanje na vatri. To je donijela, takvu odluku većina donijela. On se ne uklapa u to društvo, u taj sistem. Pazite, najplemenitiji čovjek, najbolji čovjek, čovjek koji drugima želi dobro, biva zbog te svoje dobroti, zbog želje da ljude izvede iz tmine na svjetlo, biva osuđen na smrt. I meleki mu nude pomoć. A on kaže: hasbi Allahu wa ni'mal vakil. Ova dova je snažna, zapamtite. Hasbi Allahu wa ni'mal vakil. Dovoljan mi je gospodar moj. Allah mi je dovoljan. A on je divan zaštitnik. I Allah uzvišeni zbog Ibrahima a.s. jednog mladića mijenja zakon koji postoji na ovoj zemlji. Kaže: ja naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. O vatro, budi hladna i spasi Ibrahimu a.s. Zbog njega Allah mijenja zakon. Jer on je zaslužio da Allah uzvišeni promijeni zakon. Vidite, jedan čovjek, koliko može biti vrijedan kod Allaha dželešanu. Ibn Mas'ud radijallahu anhu se jedne prilike penje na drvo, a bio je jako mršav. I smiju se ashabi njegovim potkoljenicama, koliko su tanke te potkoljenice kao u djeteta. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem to posmatra i kaže: "Velladi nafsi bi yadihi lasaqayhu athqalu 'inda Allahi min jabali Uhud." Njegove potkoljenice su kod Allaha teže od brda Uhuda. Čovječe, zanijeti
evo u ovim danima dok su ljudi u gafletu, pripremaju se da slave nešto što ne pripada njima, zanijeti da ćeš biti vrijedan kao hiljadu drugih ljudi. I radi na tome. Muhammed el-Fatih, kada je imao 12 godina, govorio je kako će osloboditi Konstantinopolis. Dječak, čuo je on tamo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao nešto o tome, divan li je vojskovođa, on donosi odluku, ja ću biti taj. Pogledajte, ima velike snove, ima velike, velike ciljeve. Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, našao se kada je imao 7 godina u društvu učenih ljudi u Lemi. I čuje kako jedan od njih kaže laukjana lena kitabun sahihul hadis. Laukjana lena kitabu sahihul hadis. Kamo sreće da imamo jednu knjigu u kojoj su vjerodostojni hadisi. I on sam sebi kaže, ja ću to uraditi. Subhanallah. I zaista Imam Buharija je to uradio. Ali njegovo ime će se spominjati do sudnjeg dana, dok postoji zadnji musliman. Najvjerodostojnija knjiga poslije Kur'ana je njegova zbirka hadisa. Ne mladić, dječak. Došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna koliko je on oštrouman, koliko je bistar. I kaže mu, Jevreji mi nekad napišu pismo, a ja nemam povjerenja u ove što mi prevode ta pisma, možeš li ti naučiti jevrejsko pismo, hebrejsko pismo? I jezik. Ne samo pismo, jezik, za 15 noći je naučio. Naučio je da može govoriti i pisati. Subhanallah. Pogledajte šta su uradili naši dobri prethodnici. Koliko su se žrtvovali, koliko su radili, kako su velike ciljeve imali. Usame ibn Zejd, radijallahu anhu, ima samo 17 godina, ono pre smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem, određuje ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bude vojskovođa jedne velike vojske. U toj vojsci su Ebu Bekr, Omer radijallahu anhu, najistaknutiji, poznatiji ashabi. Predvodi vojsku mladić od 17 godina. I vojska nije izašla iz Medine. Nije izašla iz Medine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro. I počeše govorkati kako će takvu vojsku protiv tako snažnog neprijatelja predvoditi pored Ebu Bekra, Omera i drugih ashaba, jedan mladić od 17 godina. Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, vallahi nikad ne smijent onoga koga je postavio na čelo Allahov poslanik. I odnio veliku pobjedu sa tom vojskom, taj mladić. Ili recimo Itab ibn Usaid radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio Meku i vraća se u Medinu sa ashabima. Ostavlja njega da bude namjesnik Meke ili gradonačelnik. A ima samo 20 godina. Pogledajte koliko povjerenje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao u mladi svijet, u mladiće. Ali ti mladi ljudi napravili su preokret u svijetu. Ono što su oni uradili, to je ogromno. Ili recimo Jahja bin Ekser. Bio je kadija u Basri, glavni kadija, a imao je samo 20 godina kada je postavljen na tu funkciju.
Zatim jednu pokrajinu u Indiji, koja se zove Sindh, osvojio je vojskovođa s muslimanskom vojskom koji je imao samo 17 godina. Ali da bismo imali takvu omladinu, kojoj nema potrebe da govorimo o ovim neislamskim običajima, o proslavi nove godine, da bismo imali omladinu koja je svjesna, savjesna, mi mora da taj san kod njih o velikim stvarima, da to usadimo u njih. A vidite kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Jedne prilike kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ra'aytu fil manami Ukba ibn Nafi' etani bi rutabin fa akaltu minhu ana wa Abu Bakr wa Umar. Kaže, došao mi je Ukba ibn Nafi' u snu i donio mi one svježe temre. Pa smo jeli ja i Ebu Bekir i Omer od tih temri. A onda ga pitaju ashabi, Allahov poslaniće, kako tumačiš taj svoj san? A Ukba ibn Nafir tada ima samo 10 godina. Kaže, Ukba će biti ugledan čovjek. Znate li šta je taj Ukba uradio? Pazite, nikad nije zaboravio to što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega. Govorite djeci da su vrijedni, da mogu postići mnogo. Nemojte ga stalno sputavati. Dajte mu priliku da se dokaže. Taj mladić, taj dječak, kada je imao negdje oko 20-22 godine, borio se u Sjevernoj Africi. Vojskovođa je bio u mnogim borbama i on je sa muslimanima osvojio cijelu Sjevernu Afriku. 2000 km dužni. Napravio preokret u svijetu. Zamislite, cijeli sjeverni dio jednog kontinenta, zahvaljujući Ukbi ibn Nafir. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao kako će taj veliki cilj, kako će usaditi ga u srce tog dječaka. Veliki je problem što ljudi, pa i mnogi muslimani, nemaju cilja u životu. Ili ako imaju cilj, taj cilj je mizera. A bola, nismo stvoreni zbog dunjaluka. Dunjaluk je stvoren zbog nas. I mi nismo stvoreni na dunjaluku, nego u džennetu. I naša stvarna domovina je džennet. Zašto sebi ne postaviš velik cilj? Zašto ne kažeš, hoću da uđem u taj džennet? Sanjaš li o tome? Imaš li strategiju? Plan, kako da dođe do dženneta? Ashabi su znali osjetiti miris dženneta i govoriti, osjećam ešumu rajhatel dženna min ra'i Uhud. Osjećam miris dženneta dolazi iz pravca Uhuda. Ma nismo valjda stvoreni samo zato da jedemo, pijemo, ženimo se, udajemo i rađamo se i umiremo. Ta čista reprodukcija, pa to isto životinje radi. Bolan, stvoren si da budeš halifa na ovoj zemlji. I preuzmi tu ulogu. Tu ulogu ti je dodijelio tvoj stvoritelj, Allah uzviženi. Zamislite čovjeka koji nema cilja u životu. To vam je čovjek poput onoga koji je ušao u autobus i pita ga, ne znam gdje je ušao, pita ga onaj što karte naplaćuje, gdje si ti ušao, na kojoj stanci? Kaže, ne znam. Dobro, dokle ideš? Kaže, ne znam. Kad dođe na zadnju stancu, gdje ćeš sad? Ne znam. Subhanallah. Wallahi, ima ljudi koji ne znaju ni zašto su na ovom dunjaluku, ni odakle dolaze, ni kud idu, nemaju nikakvog cilja u životu. I onda lutaju. Onda uzimaju, kogod im šta ponudi, oni to uzimaju. Subhanallah. Dakle, donesimo odluku da ćemo nastojati da budemo vrijedni kod Allaha uzvišenog prije svega. Da ćemo biti ugledni i poznati u svijetu melika. Da ćemo po svaku cijenu postaviti pred sebe veliki cilj, ne nekakav mala, mizeran cilj. Hoću
Zamislite kad bi svi imali cilj. Velik cilj u životu. A onaj student studira i kaže, hoću da učim da budem među najboljim studentima, kako bi drugi od mene imali korist. A onaj kaže, hoću da za 20 godina imam najjaču kompaniju u toj i toj oblasti. Kako bi bio bogat čovjek pomagao druge ljude. A ona djevojka kaže, hoću da se udam pa da rodim sebi dječaka poput onog Muhammed al-Fatiha ili poput Buharije. Ti zanijetiš, hoće li to biti, Allah će odlučiti, ali ti imaš nijet, imaš cilj i onda jednu po jednu prepreku ti savladavaš i radiš na tome. Vidite ashabe, koji zahvaljujući njima do nas je Islam došao. Mladi ljudi dolaze na Akabu da sklope s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sporazum. I kaže im poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pravi s njima dogovor i oni kaže ja Rasulullah ishtarit li rabbik ma tasha wa ishtarit li nafsika ma tasha. Kaže Allahov poslanik, traži za svog gospodara što hoćeš od nas i traži za sebe što hoćeš od nas. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ishtartu li rabbi an ta'buduhu wa la tushriku lahu shay'a. Kaže tražim za svog gospodara da ga obožavate samo njega i da mu nikog ravnije ne smatrate. Wa ishtartu li nafsi an tamna'un mimma tamna'un minhu anfusakum. I kaže za sebe tražim da me štitite kao što ti štitite sebe. Dobro, poslanice, ti to tražiš. Mladić jedan ustaje i kaže Allahov poslanice, wa ma lana in fa'alna hada. A šta ćemo mi dobiti za uzvrat ako to uradimo, Allahov poslanice? Jedna riječ, el dženne. I pazite, oni skaču svi na noge kao jedan i kažu la naqilu wa la nastaqil. I pružaju ruku poslanika, nećemo da se ugovor raskida, odmah sklapaju ugovor s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Oni su imali pred sobom cilj. Sanjali su o džennetu. Kakvi su naši ciljevi? Hoćemo li krenuti stopama ashaba, tih velikih plemenitih ljudi? Vjerujem da hoćemo. Da kao ovo noćas bude sjeme to koje sijemo. U srca. Pa malo o tome razmislimo. Pa onda te ciljeve kad ih postavimo, odredimo, napišimo ih. Kad kuću praviš pa crtaš, pa nije dobro, pa popravi. Pa ženo, kako bi, gdje bi, šta? Subhan, kuću, obično dunjaličku kuću. Hoćeš kuću u džennetu. Skupa je, ne možeš je zaraditi ni ti ni ja. Ali možeš je dobiti. Ali treba da kreneš prema njoj. Mnogi sanjaju u hurijama, ali nisu pripremili mehr za hurije. Kažu, idem ja u džennet. Kad ga pogledaš, on u drugom pravcu krenuo. Nije to put za džennet, skroz u drugom pravcu. Hoće kao u džennet. Sjeo za voz koji ide za Sarajevo, a hoće u suprotnom pravcu gore. Kad će stići? Iskoči dok je vrijeme, dok nije uzeo punu brzinu voz. Napusti loše društvo. Vrati se svome gospodaru. On te pogleda, čekate, svaku te noć pogleda. Sanja ono hladu Allahovog arša u kome će biti mladić. Da'athu imra'atun zata jamalin wa mansabin faqala inni akhafu Allah. Koga je pozvala mlada i ugledna žena, pa je on rekao, ja se bojim Allaha. La ilaha illa Allah. Za tako nešto treba snaga. Ta snaga može doći iznutra, samo iznutra. Pazite, mi možemo govoriti ljudima, nemojte proslaviti, nemojte piti. Oni i dalje piju. Možemo najsnažniju vojsku i policiju, najjače države na svijetu, dovesti da nam zabrane neki haram. I ljudi su probali u Americi, čuli ste. Nekoliko godina bila je donešena zakonska regulativa, zabranjen alkohol proizvodnja. Nikad se nije alkohol više proizvodio. Nikad. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavljen mu ajet u kome se definitivno zabranjuje alkohol. Izlaze muslimani, alkohol zabranjen. Pazite, u kakvom društvu? U društvu u kome se alkohol mnogo trošio. Vjerovatno više nego kod nas Bosanaca.
Najviše su pjesme pisali pjesnici o alkoholu i ženama. U takvom društvu koje je ogrezlo u alkoholu, oni svi izašli na ulici i viču intehejna, intehejna. Prestali smo sa alkoholom, prestali. I potoci alkohola tekli su Medinom. Mi mu'mini imamo iznutra kontrolu. Mi se pitamo da li Allah uzvišen zadovoljan s ovim što mi radimo. Da ja sebi jelku ili nešto drugo stavim, nešto što ne pripada nikako muslimanima. Je li Allah s tim zadovoljan? Hoće li urati veliki grijeh ili teški grijeh? Hoće li izaći iz dini Islama? Boga, nemoj se stid, budi ponosan svojom vjerom. Ashabi su u prvo vrijeme znali hvaliti se, pa onaj kaže, ja sam sulusul umme el islamije. Trećina ummeta islamskog. On zna, samo još dvojice imaju koji su primili islam od poslanika, kao ja sam treći, ja sam trećina. Onaj kaže, ja sam četvrtina islamskog ummeta. Glasno i jasno, svugdje, kaže, ja sam musliman. I kad govori ružno o islamu i kad islam dovodi na optuženičku klupu, nemoj sumnjat, nemoj se kolebat. Kaže, raditu billahi rabba, zadovoljan sam da mi Allah bude gospodar, obil islam i dina, da islam bude moja vjera, obil Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, rasulam wa nabija, da Muhammed alaihi wasallam bude moj poslanik i vjerovjesnik. Te riječi, kad izgovoriš, pa bolan zagarantovan ti je džennet. Ali izgovori iskreno, budi zadovoljan sa Allahovom vjerom. Možda si usamljen, ali vidiš koliko je bilo oni koji su bili usamljeni. Recimo, Ashabul Kehf, jedna mala skupina mladića koji se udružili, nije zločinačka organizacija. Udružili se da urade kako je dobro bolan ljudima. Da napravi kakvu promjenu, nabolje. Plemeniti mladići. I kad su počeli organizovano raditi nešto plemenito i veliko, zaslužili su da budu spomenuti u posljednjoj Allahovoj knjizi i da se spominju do sudnjeg dana. I Allah uzvišeni zbog njih onu pećinu pripremi, pa provjetravanje, pa sunce, pa subhanallah, pripremio Allah uzvišeni možda hiljade godina prije nego što su oni došli na ovu zemlju, za njih pripremio tu pećinu. Oni su dostojni da budu spomenuti u Allahovoj knjizi. I takvih primjera imate, gdje su usamljeni pojedinci koji su imali u životu cilj, napravili veliku promjenu. Zašto to ne bi mi bili? Molim vas, nemojte mi reći to je nemoguće. Ako kažete da je nemoguće napraviti promjenu u ovom društvu, dovešćemo vam Hudhuda Sulejmanovog. Ptiči su malo, ovako malo. Pa ćemo uzeti Kur'an i vidjeti šta Allah govori o toj maloj ptičici. Živi u vrijeme Sulejmana, alejhisselam. Velikog vladara. Pitanje je li iko imao takvu moć kako je imao Sulejman alejhisselam. Wa hushira li Sulejmana junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayri fahum yuz'un. Počeli su sakupljati Sulejmanove vojske od džina, ljudi i ptica i redat se u safove. I nema Hudhuda. Mali la eral Hudhuda. Taj je to, pa ne vidimo Hudhuda. Mali vojnik nije, nema ga, prazno mjesto njegovo u onom vojnom safu. Redaju se ptice i one znaju za red. Ali šta ta ptica kaže kad je došla? Hatu bima lem tuhit bihi vajituke min sebe'in bi nebe'in yakin. Ja znam ono što ti ne znaš. Dolazim ti sa pouzdanom vješću iz Sabi. Subhano. Šta li je tu ptica vidla u Sabi? Moglo je reći šta ja da radim pored ovako velikog vladara i Allahovog poslanika, u čijoj vojsci imaju takvi snažni vojnici, džinin, pa ljudi, šta ja tu da radim? Nju boli to što jedan narod obožava sunce. Subhanallah, pticu. Mi hodamo, jel, oko nas lete ptice, mi to mislimo životinje, ništa one ne znaju. Subhanallah. Neživa priroda, jest, mi je smatramo neživom, ali oni kamenčići Allaha veličaju. Kako? Ne znamo, ali sigurno je tako. Nema ničega u ovom svemiru, a da Allaha ne veliča. I nemoj osjećat onaj gurbet, onu samoću. Volan, s tobom je većina.
Svi Allahovi meleki, svako stvorenje, makoliko sitno ili veliko, oni meleki nosi arš. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Oni veličaju slave svog gospodara i zahvaljuju mu. Budi ponosan što si musliman. Muslimanka. Donesi nijet, hoću da uradim nešto veliko. U sljedećoj godini hoću da uradim to, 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 da naučim to i to. Hoću da Allah bude sa mnom zadovoljan. Napravi plan, strategiju. Nastoji da budeš vrijedan. Ti to možeš. Ako je ptica Hudhud mogla biti sebe, da čitav jedan narod primi islam, ona je sebe, ona. Mogla je reći, ja sam samo ptica, braću crve, šta me briga za druge, jel? Šta me briga za ljude? Pazite, da se ona pobrnula za ptice, za svoj narod, ili samo za Hudhude, aj, to je normalno. Ali ona brine o ljudima, subhanallah, ona brine o narodu. Koji je na krivom putu u zabludi. Ne možeš prolaziti pored ovolike zablude i mirno to gledati. Moraš nešto uraditi, ali na lijep način. Allaha molim da bude s nama zadovoljan. Čestitam onima koji znaju da imaju gospodara, koji vjeruju Allahu, a ne vjeruju Djeda Mraz. Čestitam roditeljima koji za Novu godinu čuvaju svoje kćeri i svoje sinove, koji ih štite od džehennama. Allaha molim da nas sastavi u džennetu, da se ovog našeg susreta, ovog sjela na ovom mubarek mjestu sjetimo jednog dana na obroncima džennetskih rijeka. Allah vas nagradi, barakallahu.